opalim te golim. Opali smo goli. Da Bog da ti ni pevalo ni kukalo u dvorištu. Jer gledaš da te bije mi litija što je te bila, a? Majmune. Baš ti majmun. Ti da si svesom ti to ne bi radio. Jeli? Ne bi rava stare ljude, barabo, topo, mučeniku. Gledaj tvoju muku da Bog da ti oba sina poginuli. Jo. I ti čuo? Da, da. Oba ti sine da Bog da poginuli na putu. Ja, na kom? Topo, ti misli, ja ne znam koji si. A na kom putu? Svinjo, govori nešto. Pa evo, šta da govorim, reci. Govori, mučeniku jedan, šta te kuj, jel ti dužan kuj šta? Reci, reci. Jel ti dužan? Ko? Jel ti dužan kuj šta da noćaš? Jesam ti dužna što? Pa rambo, govori. Pa govori škotu. Evo, pa evo. Kvarena. Evo, govorim. Jel ti dužan kuj šta? Ma ne, ti si nešto ružan. Pa pitam te, jel ti dužan, jel ti dužan što što ja? Pa nisam dužan, nego lepo me te zajebavam. Jeli pa ti dužan? Nisam. A da li je telefon za zajebavanje? Pa jeste. Ozbiljnu stvar. Pa o, nije za ozbiljnu stvar. Ti se treba da znaš. Nije, nije. Radi je za ozbiljnu stvar. Isto ti što si isto kad ti došli u dvorište, kad je sinja uopšte. Šta kažeš? A, to, to. Moraš da se dereš, ne čujem te. Molim. Kako? Mrš! Kako? Mrš! Kako? Podrdu! Molim! Oprem! Šta kažeš? Mrš, barabo! Reci, reci, ne čujem te! Ajde, ajde, ajde! Šta? Šta? Ajde, šta ćeš? Šta reći, ajde ponovo! Prsinjo jedno, skani se! Mora da odmori malo! Majmune! Jebem ti dete, žensko i muško, sve ti jebem da Boga ti desa! Slepce vodile, bem te usta propali tipu! Jebem ti sve živo i desu i majku i sestru i sve ti jebem. Mame ti ga nabijem u piču. Iš od mene pitam te. Pa da te jebem, mama. Da mi zaguljiš kurac, jebem ti dete rođeno. Jesi razumeo slepše slepali? Majmune. Jebem ti desu i majku i ženu i sve ti jebem kurbinu. Majmune. Ideš ti kurac! Majmunčina! Jebem te slepše slepavi! Slepše! Ti si slepa za mene, mame ti ga joliske nabijem! Majmune! Jebem ti dete u pičku! Jebo te Radenko! Jebo te Milile Jolić! Jebem ti detenci u pičku! Majmune! Mame ti ga nabijem slepaški ima vodi slepše ti do života! Majmune! Molim. Majmune. Jeli bre, prijatelju dragi, da li imaš ti stogod živo kod kući da me uznemiravaš jer ja sam čovek u poslu, pitam tebe. Turčine. Čuješ šta te pitam? Turčine. Ma jel čuješ bre, si normalan? Jebem ti decu i ženu i sestru i sve ti živo jebem, da Bog da ti se kuću palila i deca ti bila slepa i čarava. Sram te bilo rđo! Rđo, majke ti ga nabije mašljive! Jebem ti dete i sve ti živo jebem! Mame ti ga nabijem! Slepe, slepče, slepče! Slepče, jebem ti detence, živo i mrtvo! Samo da mi rava se ima svoje obaveze, stati dugujem, jebem ti sve i kući prak! Alo? Alo? Jel Turčin tu? On jesje. A daj mi ga. A šta će ti? Da ga jebem. Da ga jebeš? Da. Jebem ti dete i majku i Boga i leba i crkvu. Sve ti živo jebem, ne kukalo ti ni pevalo u dvorištu. E ti čuo? Sam te bilo, barabo. Ne srećo, što mu metaš od svakog posla. Jebo te Turčin. Baba. Gde će gori Turčin nego što ti ti kletvo. Baba, daj glavu. Jebo te otac. Jebem te usta poludela u Toponicu, sram te bilo, rđo. Jebo te tuči, jebo ćerku svoju, i ženu, i majku, i sve redom. Rđo, klepo, govori bem te slepcu. Baba, daj glavu. Da ti dam kurak, nije glavu. Mrš, mrš, u Toponicu. Turim te na kurac!
Curim se na kurac. Halo? Curim se na kurac i na pitko vokorelu. Halo? Znaš, svinjo, barabo, od vas čakće ti dete i unuče, vučući ti se treba po nasipu. Pa gospođi, ja zovem iz... Halo? Pa i Boga i crkvu. Halo? Pa gospođo, zašto mi se tako obraćate? Pemce barabo. Je li to gospođa Dragica? Pojeo mi piškovo guljenu. Ne znaš? Gospođa Dragica, ste to vi? Pojeo mi pizdovu ovu guljenu. Gospođo... Gospođo? Jebala se gospođa. Jeste... Vinjo, barabo. Gospođo iz Beograda zovem. Jebo se Beograd. Da te jebo Beograd da je onaj ko ti je dao u ruke, da li imaš desu, da li imaš majku, da li imaš ženu. Pa, gospođa iz Beograda... Bilo stvari. Gospođa, šta, vama nije dobro? Mrš jebo... Ko zove? Alo. Alo. Dobar dan. Dobar dan. Mogu li Stojana, ja dobijem? A šta će ti? Halo? Ko je to? Šta će ti, Stojan? Treba mi iz Kruševca ga zovem. Pa kaži mi koga zove iz Kruševca. Zove ga Rajko iz Kruševca u vezi trski ovih. Rajko? Da. Evo ga ovde, odi. E, hvala, hvala. Evo ga sad će da dođe. Hvala. A koji Rajko? Iz Kruševac. Kruševac neki. Evo ga sad će da dođe. Hvala. Nemoj da lažeš. Molim? Nemoj da lažeš. Evo. Molim. Opalim te, golim. Uvatiš me za go, kurac, jebem ti familijo i dete i sve ti jebem, pa limaš ti milost da sam lego, dok volim, bolestan sam čovek, jebem ti desu i ženu i da Bog da ti pusto bilo sve, imaš ti pamet šta radi sa mnom, jebem ti detence u pičku. Si uzat trske iz Kruševca. Jebem ti dete u pičku, sve ti jebem, da Bog da ti opustelo, kuća ti se prevrtala. Si naranio kravu s trskom. Šta je, bre? Šta si se, si uz ono trusku iz Kruševca, bre? Pa šta te zabune, kurac, da bijem ti ga majke u pičku? Pa... Majke ti ga nabijem. A šta, jebeš ti tu tvoju kravu? Jebem ti sve živo. Pa nem živo, nego kravu. Jebem te usta, slepče, majke ti ga nabijem u pičku. E li imaš kozu? Imam kurac za te da ti metem u usta. Ko zove? Alo? Alo. Stojane, mogu dobiti Rajko ovde? Kuj? Rajko iz Kruševca. Rajko? Da. A kuj je taj Rajko? Ma Rajko iz Kruševca, iz poljoprivredne apoteke. A gde njega nađe? Pa, meni je ostavio telefon da mu se javim za ovu trsku što treba. Koju trsku? Koju trsku, kakvi Rajko? Ostavio mi je telefon da mu se javim, otkud znam ja. Evo sad ću da ga zovem. Hvala. Ajde, sad čekaj. Stojane! Kaže? Moja laža! Molim! Opalim te, golim! Opet! Opet! Nećeš za dugo! Stojane! Da Bog da ti sve pusto bilo od mene! Mustafa! Jebem ti čedo i kuću i kućište, doći ću ti do kraja ako bude Stojan živ. Jebote preda. Jebote i preda i jebote svaki te jebo živ. I kralj Petar te jebo. Da ćeš bre? Halo? Jebem ti desu. Halo? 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 Nešto se vezano nije u redu. Halo? Šta je bre, ko si? Dobar dan. Dobar dan. Dragan Simić na telefonu, meni treba gospodin Stojan Vasić. Ko se javlja? Ja sam iz veterinarske stanice u Brusu. Iz veterinarske, a šta ćeš da mi špricaš kurac? Jel kurac da mi špricaš dete ti žensko i muško? Pa ja sam imao poziv. Halo? Halo? Ko zove? Stojane, jel ti bio Srećko? A koji ste vi, gospodine? Ja sam onaj što jebe stanu. Što jebe stanu? Da. Koju stanu?
I što te jebe uz granu? Pa jesi ti moj tutor, pa pitaš mene ko ti dolazio? Alo? Stojane?